se radosno i divno vest da je večni Sin Boži postao čovek, Bogo čovek, Isus Hristus. Oploćenjem njegovim ispunilo se proroštvo proroka Isaije. Eto, devojka će začeti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuel, što će reći s nama Bog. Od tog dana pa do kraja veka Bog je s nama i mi smo Boži. Sin Boži je sišao na zemlju, a čovjek se uspio na nebo. Sve se sjedinilo. Anđeli sa ljudima pevaju, a ljudi učestvuju anđelskom životu. Sveti Jovan Zlatousti naziva Božić majkom svih praznika i diveći se rođenju Božje kao čudesnoj tajni. Proslavlja ga govoreći, gledam čudovatu tajnu, glasove pastira čujemo ušima svojim, anđeli pevaju, arhanđeli poju, serafimi slavoslove, svi praznuju, gledajući Boga na zemlji, a čoveka na nebesima. Boga koji se na nebesima nalazi gledaju kao onoga koji je ukrošten svog silaska na zemlju. Čoveka koji je na zemlji gledaju kako se čovjek ljubljen Božim nađe na nebu. Bestelesni Bog uzima telo, nevidljiv i biva vidljiv. Onaj kome niko ne mogaše da se približi, postaje opipljiv, bez vremeni dobija početak. Sin Boži postaje sin čovečiji.